I učesnici ovogodišnjeg marša mira klanjali su Bajram namaz u Liplju, a muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović tokom Bajramske hudbe kazao je da su vjernici jutro se zatečeni na posebnom mjestu. To posebno mjesto, tragična priča i genocid koji je počinjen, sistemski se negiraju. Tako negatori genocida žrtvama, preživjelima i njihovim porodicama ni ovih dana ne daju da u miru i dostojanstveno tuguju. Nešto dalje od mjesta na kojem se klanjao Bajram namaz, duž puta bratunac Potočari, postavljene su fotografije osoba za koje načelnik ove općine, Srđan Rankić, tvrdi da su fotografije ubijenih Srba tokom rata, koji su uz njegovo odobrenje i podršku postavili članovi porodica poginulih Srba. Policija u Bratuncu je naložila uklanjanje fotografija, nakon čega su one prebačene u dvorišta kuća. Prošlo je 30 godina, a niko nije odgovarao za 3267 ubijenih Srba, od kojih je skoro polovina bila civili. Na ovaj način želimo da ukažemo da za ubijene Srbe nema zemaljske pravde, poručio je Rankić. Mi poručujemo, zemaljska pravda je utopija, no ono svjetska pravda, kada do tog momenta dođe, bit će zadovoljena.